Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Veliki pozdrav za sve vas. Halil Ibrahim Džehan je vodeći glumac koji radi u Emanet seriji 2,5 sezone. Na društvenoj mreži poznatoj po bliskosti sa produkcijom oglasili su se komentari kakve Halil nije zaslužio. U ovom komentaru kritizirana je Halilova gluma, što je izazvalo veliku reakciju Halilovih obožavatelja. Serije Emanet. Prokaz Halila od strane onih koji ga brani, ocijenjen je kao dokaz da je Halil pao sa koljena. Nove vijesti idu u tom smjeru. Šta biste htjeli reći o ovoj temi? Da li je Halilova gluma zaista propala? Svoje mišljenje pišite mi u komentare. Veliki pozdrav.